Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Vlada Srbije usvojila je danas predlog zakona o budžetu za 2017. godinu sa najnižim predviđenim deficitom u istoriji države Srbije u iznosu od 1,7% bruto domaćeg proizvoda, saopšteno je iz vlade. Vlada Srbije odlučna je da i u narednoj godini obezbedi privredni rast i bolji život građana, navodi se u saopštenju. Usvojen set zakona o budžetu Vlada Srbije uputila je u Narodnu skupštinu Srbije na razmatranje. Ministarstvo finansija preciziralo je da su predlogom budžeta planirani prihodi u iznosu od 1.092.900.000.000 dinara, a rashodi u iznosu od 1.162.000.000.000 dinara. Planirani fiskalni deficit na nivou Republike za sledeću godinu je naime 69,1 milijardu dinara, što je za 52 milijarde niže od deficita koji je bio predviđen budžetom za ovu godinu, ističe Ministarstvo finansija. U Vojvodini sa HIV infekcijom živi 383 osobe, od toga u Sremu 52. U ovoj godini na teritoriji Vojvodine zabeleženo je 34 nova slučaja, od tog broja dve osobe su iz opštine Stara Pazova. Svetski dan borbe protiv AIDS-a, a i kampanja, se svake godine obeležavaju sa ciljem da se skrene pažnja javnosti na značaj prevencije i ranog otkrivanja infekcije uzrokovane HIV-om, jer rano otkrivanje omogućava kvalitetniji i duži život. Slogan nacionalne kampanje je "Testiranje je u modi, testiraj se na HIV". Za testiranje na HIV zainteresovani se mogu prijaviti odeljenju epidemiologije Pazovačkog doma zdravlja svakog radnog dana u prepodnevnoj smeni. Crveni krst opštine Stara Pazova je povodom Svetskog dana borbe protiv SIDE delio sugrađanima na gradskom trgu i u srednjoj školi edukativne brošure i kondome. Akcija je organizovana u saradnji sa Crvenim krstom Vojvodine i Srbije. Niz aktivnosti i javnih manifestacija povodom Svetskog dana borbe protiv SIDE ima za cilj da se skrene pažnja na prevenciju. Ceo mesec decembar će biti u znaku serije predavanja i interaktivnih radionica, pre svega u srednjim školama, jer u Crvenom krstu smatraju da je upravo ova grupa građana rizična zbog svoje znatiželje i smelosti. Sutra će biti održana osnivačka skupština ženske odborničke mreže opštine Stara Pazova. U okviru osnivanja pomenute odborničke mreže, koja okuplja odbornice iz različitih stranaka u skupštini opštine Stara Pazova, biće predstavljen i novi zakon o sprečavanju nasilja u porodici, a prisutni će imati priliku da potpišu inicijativu kojom bi se 18. maj proglasio danom sećanja na ubijene žrtve nasilja. Osnivačku skupštinu otvorit će predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, a pored njega prisutnima će se obratiti i narodna poslanica Buška Lakatoš, poslanice Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Stojanka Lekić i Mirjana Radojević, kao i potpredsednik Skupštine opštine Stara Pazova Živojin Gavrić. O novom zakonu sprečavanja nasilja u porodici diskutovaće predstavnici Staropazovačkog centra za socijalni rad, MUP-a, Doma zdravlja, kao i predstavnik lokalne samouprave zadužen za rodnu ravnopravnost. Cilj formiranja ženske odborničke mreže je poboljšanje položaja žena u obrazovanju, ekonomskom životu, učešću u politici i javnom životu, suzbijanju nasilja, poboljšanju kvaliteta života i zdravlja žena. Dva učenika iz opštine Stara Pazova izabrana su za članove panela mladih savjetnika zaštitnika građana, koji će imati priliku da prenesu zaštitniku građana i njegovoj zamenici za prava deteta teme koje su važne deci i mladima, ukažu na problem sa kojim se susreću i pokrenu pitanja od značaja koji će unaprediti položaj dece i mladih u Srbiji. Panel mladih savjetnika zaštitnika građana formiran je 2010. godine i predstavlja grupu od 30 dece i mladih, među kojima su se našli i Stefan Grubješić iz Stare Pazove i Ognjan Pavlović iz Nove Pazove, učenici 8. razreda koji će 10. decembra lično razgovarati sa zaštitnikom građana. Stefan i Ognjan jedini su učenici iz Srema koji će u susretima sa zaštitnikom građana imati priliku da iznesu svoje predloge u cilju poboljšanja njihovog položaja i ukažu na probleme mladih. Briga o deci i zdravstvena zaštita dva su strateška cilja Rotari kluba Stara Pazova i s tom namerom sutra organizuje humanitarnu predstavu. Sredstva od ulaznica i dodatna koja će donirati klub namenjena su za kupovinu 4 oksimetra za potrebe dečijih dispanzera Pazovačkog doma zdravlja. Pozorišnu predstavu u Huddersfieldu u izvođenju pozorišta Kastelum iz Kostolca Rotari klub organizuje u saradnji sa Centrom za kulturu, a bit će odigrana u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sutra u 20 časova.
Zbog povećanog broja zahteva za zamenu lične karte na starom obrascu, danas je uvedeno celodnevno radno vreme nadležnih šaltera za izdavanje ličnih karti i pasoša. Šalteri će raditi od 8 do 20 časova radnim danima, kao i subotom i nedeljom. Ovo radno vreme važi za sedište policijske uprave u Sremskoj Mitrovici i policijske stanice u Rumi, Staroj Pazovi, Inđiji, Pećincima, Irigu i Šidu do 31. decembra ove godine. Termini za prijem zahteva se mogu zakazati od 7 časova pa nadalje na šalterima za podnošenje zahteva za lične karte i pasoše. U prvoj utakmici osmog kola Super lige sutra će se u Beogradu sastati odbojkašice Crvene zvezde i Jedinstva i Stare Pazove. Biće to derbi kola dve ekipe koje se nalaze u vrhu tabele. Jedinstvo je drugo sa 16 bodova, a Crvena zvezda četvrta i ima 13 bodova. Utakmica u Beogradu će početi u 19 časova. Vreme će sutra tokom jutra i pre podneva biti pretežno oblačno i uglavnom suvo. Posle podne očekuje se smanjenje oblačnosti pa će biti pretežno sunčano. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar, povremeno sa olujnim udarima i do 70 km na čas. U toku večeri vetar će biti u slabljenju. Minimalna temperatura 1, a najviša dnevna 8 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.